Lijep pozdrav poštovani gledalci i slušalci, dobrodošli u podcast To sam ja, moje ime je Mejdi Sulejmani A danas, večeras ili jutro, sve zavisi kada vi gledate i slušate ovaj podcast Imam sjajnog gosta, gosta koji obilježio moje tineđerske dane, moju mladost Čovjek koji je izrazito cijenim kao autora i, i koji je prepoznatljiv vokal na našoj BH sceni U pitanju Alma Smajlović, hvala puno što je odvojio svoje vrijeme da dođu ovdje Da ovako u jedan format stavimo koliko može čitav njegov taj muzički opus i muzički život. Ne mogu reći frontman grupe erogene zone. To je samo jedan dio stvari koji on radio. On je sada sol umjetnik, također radio muziku za filmo i svašta nešto. Elem, dobro došao, Almas, hvala ti puno što si došao, veliko mi je zadovoljstvo. E, hvala tebi na pozivu i meni isto evo, da se onaj, malo, malo družimo ovako. Ovaj, Uplatio sam te ovaj na ovim nekim društvenim mrežama super ono vidim da se da da si jedan vrhunski gitarist Bo, hvala tako ti. da onaj dopadam se to baš onaj kako bih rekao izbiri kose je, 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 trebalo je malo truda trebalo <laughs> ne, je malo super, truda super. hvala ti puno hoću da krenemo od početka hoću da krenemo od tvojih prvih muzičkih koraka, gdje si odrastao, u kojoj mahali se odrastao, s kojim ljudima se družio, Jel ti uvijek muzika bila onako ono što želiš da radiš za uvijek? Uf, uh, pa ne znam, ja mislim, ovaj, to čovjek, mislim, imao sam uvijek afrintete samim tim što sam uh, već u drugom osnovni, uh, mama i tata su me ovaj, upisali u muzičku školu, uh, dole na Iliđi, mm -hmm. ovaj, osnovnu, na, na gitaru, tako da samim tim, jel, već od, od drugog razreda, ovaj, e, sam počeo nešto svirat, učite svirat gitaru. A posle se to razvilo kroz nešto drugo, ali ha, pa, nisam nisam nikad razmišljao, ja sam ja od uvijek. Znam da imamo naj... E, neke snim, snimke koji su pravili ovaj, e, e, moji roditelji na onim starim kamerama. Ovaj, kad sam bio kao baš mali, uh, uh, tada je bio pa, ono, Elvis Prisley je bio ono, to jasne što mm. vas da kao glumato to onaj, uh, uh, kod dijete. Tako da je vjerovatno to možda i ostalo, onda malo muzička škola, tamo vamo, onda uh, zainteresovan sam, mislim u mušu školu kad sam išao, ovaj, uh, se, uh, da su mi tamo ovi profesori uh, uh, uvijek su me ružili, e, mislim, govorili su i roditeljima i to, da im ne daju da sviram trzalcom. Mm. Jer, sam, jer su moji roditelji meni, e, pa koliko sam kupio, tako, bio sam, mislim, mu tek jednu u školu, a, ovaj, kupili smo malo, pojačali električnu gitaru, imam tu električnu gitaru i dan danas. A, vidi, znači ti si, od malena si imao dodir sa elektrikom, sa električnom gitarom i sa ja, pojačom. ponekad su mi davali ovaj, da, da, da. pošto je to bilo kao nešto što je bilo kao, Ako budeš dobar svirat ćeš trzalcom. Skupo, pa A, se čuvalo ja, ja, ja. kao to, ali da, imam dan danas tu gitaru. Koja gitara, je, šta je? A, no name je, no, no name, name. Je električna gitara, znam da ima onaj, onaj tremolo na feder. Stari fede, onaj, Na o, i i, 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 jedan ovako veliki magnet. Mm. Ma, mislim, više kao kako preko dječja, ali je Prava, lična gitara, mm. ovaj i ne sećam se da je pojačalo se zvalo Profesional 20, tako o, je pisalo, znaš. Jel 20 glasnih vati ili onako Ja jesam, ja, znači dobro, rock and točno. roll osbih, onda vratu, u, <laughs> u ratu svirali. Ovaj koristili smo ga dugo dok nam ga nisu ukrali. Ovaj iz blis prostorije. Tako da eto ti nekih početaka, ka ne Nikad čovjek ne zna gdje će ga put odvesti. Odrastao sam, ja sam inače rođen u Berlinu, u Njemačkoj. Tamo sam bio do, živio do svoje šeste godine i kad sam trebao krenuti u školu, smo se, rotitelji su se vratili ovdje. Živili smo, prvo sam bio na Čengić vili, e onda su se rotitelji preselili na Alpašno polje i tamo sam u stvari i odrastao i završio školu tamo i tamo je onda vešao u školu i tako sam ve, veliki dio svog života, odnosno većinu svog života provio na Alpašnom polju. O, cijeli, cijeli rat do duše ne, ne u istom, kako bi rekao, stanu, jer je stan o, totalno uništen bio granatirane, mm -hmm. tako da smo bili kako se to kaže, izbjegli se u svom, u svom naselju. Da, ovaj. da, da, da. Ovaj, smo se selili iz stana u stan, ovaj, gdje smo mogli, a tako da onaj ta nekim ti svi moji početci u stvari sve ono što sam iste nekako pričamo o tom ranim mladost djet, djet djetinja ste priče pa i ove tinejdžerske i sve se vez, vezano za naselje Alpašno polje. Da. Ja. E, a kad si, kad si okupio oko sebe prvu ekipu da svirate nešto? A, pa to je to je bilo pri rata ko možda možda 15 16 godina a svirali smo kod uh, Admir Dželmo se zove uh -huh. uh, uh, Bubnjar, on je, imao, on je živio tu na, uh, na, na, Koševskom imao i imao je garažu jednu i, i tu smo se uglavnom skupljali ovaj na sparku smo od ono što svirali to je onaj iz tih školskih dana a Dželmo je tad već bio kako bi rekao etabliran bubnjar on je baš bio dobar, baš bio dobar bubnjar. Posle je svirao s nama Aha. jedno vrijeme, ovaj, svirao je posle i sa protestom i sa mm. dosta drugih bendova. Ovaj, I tu smo počeli, kako bih rekao, prvi put su s nekim ono da imaš kao neki band, da. kao to, nismo tada još imali nikakve svoje pjesme, uglavnom smo svirali oblade tada ovih XU koje su bile popularne. To su divlje jagode ostale, ili tako? Ili, pa ili, nije, ili nismo, nešto nismo atomsko smo skloni, Fanovi, fanovi Azrije, Katarine Velike, Party uh, Breakersa, električnog orgazma, tako... Mm. ne mogu se sjetiti baš. A, u, mislim, te, te, smo pjesme svirali, znam da smo se onaj uvijek ovaj, na jedno pojačalo išao i išao i, išao mikrofon, recimo mm. na to pojačalo profesional 20, ide i mikrofon, ide i, i gitara. I ide i gitara ide se, ako ima još jedan kanal, super, može i bas. Jo, i je li izdržalo I do dan danas to pojačalo? To pojačalo, izdržalo sve, samo su, samo su nam ukrali to pojačalo. Ja. Ali, ba, mislim, tako se... Ma da. Tako se rado. M mogu reći da nije bilo, nije bilo ovaj, toliko dostupnosti opreme ove koje dana, e je danas... Koje su to godine? Koje, ko, to kojim godinama pričamo? pre kraj 80-ih. Mm. Tamo pred rat neka, da, da. Aj, kraj 80-ih 89, 89, godina, 89-a, 89 a 15-a godina, je l? Ovaj to te godine neka, nije tada, barem barem u ovoj našoj generaciji tih klinaca nije bilo tu baš nešto se baš puno nekih uh, uh, ljudi koji su imali Fendera ili nešto mm -hmm. to program, Bilo, su i Jolane ili, jest, ili jest. Melodije, melodije. i čajavec melodije, Čajavec i ostalo. Čajavec čaj je bio da. pojačalo, strašno, bas pojačalo. Strašno, bilo, teško. to, kad smo, to kad smo nabavili, to je bilo ozbiljno, mm. -hmm. Već, ozbiljan bend. Nije bilo, nije bilo puno Danas je sve stvarno dostupno i to, ne, i to nije skupo. Danas, da, danas da. stvarno možeš kupi neke stvari koje nisu ni skupe. Tada su sve te stvari bile mikrofon da imaš neki da imaš neki nam mikrofon za pjevanje, onaj šurov neki je bilo, hmm. ne znam, ne znam, ja nikad, ja to nisam ni vidio, <laughs> nikad, nikad, bilo su neki plastični mikrofon, ne znam, uopšte ni koje firme, ništa, ali se onaj, ali se sviralo tako. Ne, pa kako ste se zvali, jeste imali ime? Ma jo, imao, snimali smo, smo nekih rapsodi, a ono, neki, to su, to su neki tineđerski bendovi, mi smo svirali, ono, par puta, par puta smo samo možda svirali smo na ono, nekim školskim priredbe, o, priredbama, da, ko neki, neke maturske, nešto je to bilo, tako da onaj, znali smo izaći ovaj, dvije gitare, nema, niko ne svira bas, ono, dvije gitare i bubac. Mm. <laughs> Mislim, to je tako, tako je bilo vrijeme. Ovaj. I ja to je to s nekih početci, tako da mene, ni, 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 nisam puno bio u tome, već je rat ovaj, ovaj, počeo i onda se već promijenila kako bi rekao situacija onda onda su smo počeli u neko doba su počele nastale erogene zone što e je to neka priča do e, Kad su nastale erogene zone, jesi ti inicijator, ti vjerovatno bio pokretačka snaga benda, ti su okupio a, Muki benda. ja, nas e. dvojica, yes. Trnka Muhamed, Muki, on isto ovaj, je, živio dole na Alpašnom mm -hmm. polju, a dole je ima super ovaj uvijek je bilo pregrš muzičar. Jeste ja sad znam na brat, znači ja. većina je dole. Ono nalpa što živi. <laughs> ne znam, bio ali nekmeči isto dole da, našeg da, onaj da, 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 da. našeg tog kvarta bilo je super mm. Samir Omer mm. ne znam. Uh, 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 ne moć ali mislim bilo je super lik, ovaj. mislim da danas tu i nekako muki ja smo se u ratu ovaj znaš kad to kad se na jedan mali prostor onda smo se tu počeli svi društi, svi malo koji ko imali išta svirao, ko je, ovaj, ko je bio zainteresan za muziku, mm. smo se skupljali negdje u nekom podrumu. Mm. Na, u malo stanu, pobjegneš u stanu, od realnosti, u stanu, da. Jest, jest. jest. Ovaj, I tako, ni, ni to, ni, tu nikakve ambicija tu nema, mm -hmm. nego ono, kao dvije akustične gitare, nešto svira. Svirate druge pjesme ili ti ja, dođe? Ja, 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 tuđe, mi smo tad svirali, onaj, ono, kavere koji su, mislim, kavere. Ovaj, nije tu bilo često ni struje, mislim, vrlo često mm. ni bilo struje. Spirali smo glavno na kućnim gitarama, ovo, priliku da sviraš na, na električnim gitarama, da imaš žice za bas, mislim, to je bilo mm. u tom vrijeme. Ovaj, strašno. I onda tako, tako smo nekako počeli, Muki je imao neke, Muki je, pošto je Muki stariji od mene, ovaj, on je već imao puno više iskustva, ovaj, u Uopšte u, u, u muzici i, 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 i u koncertiranju, sviranju, on je već prije leta imao, imao bend, već se pojavljivao, taj bend ovaj, malo na radu, na televiziji. O, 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 neki demo, ono, i uglavno imao više iskustva puno, puno nego ja. O, I o, tako smo počeli malo, on imao već neke pjesme. Jednu po jednu smo pjesmu počeli kao pravi proba, evo, probajmo ono, i onda, onda smo nekad doba skontali kako ćemo pravi bend treba nam, I Basta, i Bubljar, mm. i to, i to, i onda, u stvar najviše smo, u, u, za, v, za vrijeme koliko su zvonjena svirala, najviše smo Bubljara promijenili, mm. nažalost, ili na sreću, ne, nije, nije važno. Ovaj, ali nismo imali Basta, i onda je Muki kao predložio što ne bi ti svirao kao bas? Ja sam tad nisam su, nikad susreo s bas gitarom, do tog trenutka. Da, ti meni kažeš da si primarno gitarista, ali tako? Pa, pa mislim, išao sam u školu, pa to, pa ja, ja. nisam ja neki sad gitarista, mm. da, onaj, mislim, u ovom, u ovom smislu kad se kaže gitarista, onda sam mislim nekoga koja je... Na Mursa Varajić. Vir, vir, <laughs> virtuoz, znaš, <laughs> ono, mislim, ali sam išao u školu, mislim, mm. gitarista su, suštinski, a tako sam počeo. Onda sam u stvari, to bio prijedlog i onda sam ja mislim da sam posudio bas gitaru, ja nisam imao bas gitaru, dao al, al nek mečića, mm -hmm. Ovaj da probam hoću da da kako kako to zvučalo, da probam. Ja rekao da, al pazi, evo ti al ja imao Ibane za jednog, Rod Star, o, aj, sećam se ja mislim da je Ibane izbija. I posudio mi gitaru, ja sam onaj e, e pokušao svirati taj o, bas malo malo vježbao samo vamo i eto nekako sam naučio nešto. Ovaj iz toga i kako krenuli smo onda A je se ti uporedo to dok sviro s rajom, to je spisao ti svoje pjesme ili si to tek kad si osnovao bend? Jesi li imao ti nešto u šteku pjesama? Nisam, kaži, ili... nisam, a nisam uopšte, mi smo bili djeca, mislim, mm. djeca nije to bilo uopšte, ovaj nekih planova u, u, u životu, mislim to. Tek kad smo, tek kad smo počeli, jer Muki je imao nek ve, već pjesme, ali on mm -hmm. već ranije, da, da, da. vanije ovaj, a, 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 se bavio ozbiljnije, ozbiljnije muzikom. Tek poslije, tamo nekad do 96. kada smo snima album, sam se više uključio u, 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 je muziku, aranžmane, mm -hmm. čak i neke tekstove ovaj pisao. Uh, e, tako da nisam uopšte ja imao ni, ni, tih, kako bi rekao, ni ambicija, ni potrebe. Više se to sviralo, ovaj, samo da bi se nešto događalo u to vrijeme, stvarno nije, ovaj, nije bilo, kao, Nije nije bilo ništa zašto bi čovjek mog uhvat u kontekstu. Mm -hmm. E sad mislim imaš neki plan kao da napravimo tvoje pjesme pa da napravimo bend pa da... A je to slučaj s Erogenim zonama? Jeste isto tako, ajmo svirati ili pa, ste ti, hajdemo pa... da napravimo bend i... Ne ne, pa to je Muki ja smo o, napravili. Da. I ona, i, i, počeli smo svirati, hajdemo sa kućnim gitarama. Onako isto kao on, on, prije, ono... Ja. Do, to to samo ja? smo svirali, onda smo napravili, ona, oni neke jednu, dvije pjesme možda napravili, mm -hmm. ali sve to bi na kućnim gitarama se sviralo i onda kada smo počeli, kada smo, ajmo napravo band, ajmo skupiti tam bubnjara, nači, ajmo tamo vamo, onda smo išli te, te pjesme svirali bendom. ja sam, ja sam uzao tada bas mm -hmm. i krenuli smo ovaj, iz, iz, početka je Muki pjevao u, u bendu. Muki je bio pjevač, ovaj, uh, ja sam bio samo samo mm -hmm. basta. I onda vremenom svirali smo dosta kavere u to vrijeme, uh, uh, se... Uh, smo mi barem aj već, već kako bih većina naše generacije i iz tog, iz tog perioda slušao se grand slušala se grand muzika. Da, da Seattle ta dominirao, da. I onda smo tu svi svidali takvu muziku kao kao kavere, ne znam, mm. od Soundgarden, pa Nirvana, Soundgarden, pa ova, jest, ova tako, Alice in Chains, jest, to da, da. I to to smo svidali tako bili smo cover band ja. Mm -hmm. I nastupali ste, To je već moglo ja, se svirati onda. Na ja, da, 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 da. Da, da, svirali smo tako kavere. E onda kada smo već imali jednu, dvije, tri neke pjesme, e onda smo svirali počeli svirati na koncertima te pjesme. Koje su to pjesme, pjesme bile? Sjećaš se pjesama? Jesu one na albuma. Jesu, posle smo mi njih ponovo snimali, ovaj uh, uh, su bile pjesme kad glave govore, šuti se, mm -hmm. ko šuti, uh uh e uh, ne znam ili tada bio menso već već u igri mm uh, ja mislim da jest, to pasmo svi ta tako to što je neke prve pjesme koje smo koje smo svirali uživo i pošto su su isti krug ljudi u ratu kretao i u, u, u ne znam, u gradi i u, i u, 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 u slozi gdje su se, gdje su se svirali koncerti, ne znam, u, u dole u, onome, u nekim podrujima, skloništima, BB, ne znam, više gdje se, sve, gdje se sve sviralo, sve ne mogu sjetiti, ali ja, imali smo na Alpašnom isto uh -huh. jedan, jedan Klub, ili ne znam kako bih rekao, nešto tako, prostor neki mreki, ja prostor, gdje smo dolazili ljudi, gdje smo mi gdje se sviralo uživo. Mhm. Mm ovaj uh, Capital se zvao. Mm -hmm. I tu smo često svirali. Naravno, kad sviraš, ne znam, sad, sad, tipo tu su došli ljudi da se opuste i zabave, mm -hmm. ne tu nešto koncerti, tako tijeli, je li? Al smo uvijek su, ono provukli dvije tri svoje te mm -hmm. pjesme kroz i ljudi su počeli uh, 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 Počeo da ih pamte, jel? Počeo da ih pamte, jel, ja, na vrijeme. I onda, eto, nakon... Nakon, nakon, onda je dželmo je tam, kao s nama, pa onda... Uh, smo, da, onda je Muki otišao, uh, ja sam ja sam jednom trenutku stvari ostao sam. Dobro. Svi su otišli negdje, Ovo, to je nekad je tamo 4. Čet i Ja sam, ja sam ostao sam u kontekstu sam, što tiče benda. I nisam, nisam znao, mislim, tamo smo bili nešto napravili. Uigrali nešto, se, nešto, nešto se, ja. ugrunali, Imali te nekih neki pjesama i onda sam je ovo, ja pokušao da ovo ofermim opet band. I onda se tu priključio Adis Mahmutović, mm -hmm. a, u, stvari, sad Husein, i Almir Komarca, Tako je nas trojica smo onda onda malo se priključio bio i Samir Omerbegović. Uh, I onda se to malo nismo vrijeme prošlo, ostale smo nas trojica, kod trojica ja sam svirao bas, mm. pjevao, a Almir Komarca svirao gitaru i ja svakmom bubanj. bubnje. Yes. I tako mi mi u to je ki u tom sastavu snimamo snimamo prvi album Gdje? 96. godine studio Mak, ja mislim se tako zvalo. Mm, ja, u, studio u, Mak, u, to je sad, da, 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 da. U Sarajevu jeste. Uh, Olje Gražnjatović nam je bio onaj, snimatelj producenta, da. Mi smo bili djeca, mislim, to od 20 i koja godina, 21 godina, dvije. Mislim, djeca, mi smo bili djeca, ali smo bili neiskusni, mladi i, i, željni svega nakon, nakon, nakon rata. Ovaj... I tu smo snimali prvi album. Na nas, čemu jes. ste snimali tad album? Šta je od opreme bilo tad? Pa tu je već u maku, već, već, već bilo neke opreme. Bilo je, moglo je se ozvući bubanj. E, pa <laughs> eto. Ja? Moglo je se ozvući bubanj. Je li još Ovo je uvijek je to na neke... trake išlo sve? Uh, jes. Jel to ako nije jes, jes, još jes, jes, tu jes, jes. u Cube-e Da, Ne, ne, to su već Adati ovi. Aha, aha, A, šta je to, diskete ove? Osam milimetara. Jes, jes, jes. Je, nadate smo snimali. Ova, I tu smo snimili prvi album a, uh, uh, koji, su, uh, koji se zove Robija. Na, na tom albumu su a, uh, Menso, Sam, a, uh, do, do, Robija, do, je, ja. Robija, Ti i ja, prva verzija ti, pjesme Ti i ja. Mm. A, uh, Honey High, a, a, kad glave govore... Uh, I ne znam još mm. što, par pjesama. se I kako ste snimali svi odjednom, je li toku? Kao ne, ste tu, tu, tu nismo imali tu mogućnost. To je bio mali jedan mali mm. prostor, Onaj, tu smo snimali, ja mislim... Uh, uh, pa nas trojica, Bass, Gitara, buba, nije tu bilo velike filozofije, mm. ni u, u, u miksu, ni u produkciji. Ma pravi grunge, svi tako... Snimali smo, dobro je to, taj album je dobro zvučao mm. stvarno u to vrijeme, taj je bio album ovaj, odličan. I onda smo snimali spotove za pjesme Menso, Sam... Honey hi, Robiju. Pšu, I to pio... je sve izašlo s tog albuma. A ti ja, pjesma koja će tek poslije, u mm. stvari, ovaj, uh, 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 uh. ako mogu reći da je postati hit, što znači hit, postati slušana mm. i vrčena, i je snimljena te 96. godine u skroz nekom drugom aranžmanu. Mm -hmm. I onda smo puno, i onda se muki, muki se onda na samom kraju snimanja, on se vratio i priključio se, priključio se band. I onda smo nastupali kao četvorka, jel? Ma je li vrat, šta je rekao, eto ja bi nazad. Kako? Kako je to izgledao? Kako je povratak izgledao? Pa ne znam, on onaj, se uh, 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 vratio, noć u Italiju. Aha. Nije bio, nije bio u Sarajevu. I onda se vratio odmah, nakon možda god dvije, na dvije možda dvije godine otprilike. I mi smo se mi smo se u stvari uh, uh sreli, on je uh, da misleksme podsjetio, mi smo išli da sviramo u 96. Mm -hmm. nakon rata, po podobli poziv da sviramo u rije, u, u riječ na stadionu <skrisa> Kantrida. To da, mogu mis kako je to za vas bilo? A to, to je bilo majo. Sure. Ali, ali, I i ovaj i se da smo se tamo ova išo jugo Emir Slavac mm -hmm. sviruo, ova, tamo i tad su svirali ko je tad sve bio bilo Pipsi bio bilo Psiho Modo bio UK mm -hmm. Subs iz Londona Mike tako neka To je ro, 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 neki festival festival, bio, aha. jest, festival bio. mi smo dobili pozu, odšli smo, odšli smo u rijeku i Muki je tada iz Italije došao u rijeku ona da, da se vidimo da, i, i, i da sluša i, malo da. Ja, da, se vidimo a pošto su i, i većina njegovih njegovih tekstova tu koje su mm -hmm. onaj, ono koje smo svirali došao tu tu smo se vidjeli ja sam imao jedan grozan grozan peh u, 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 na tom na tom koncertu ovaj pošto smo mi iz rata to je 96. Mm -hmm. godina ja sam svirao ovaj na basu a pošto mi nismo imali nismo imali nešto ni novaca, ali aj nije, nije bilo da žica ovaj kupiti, ja sam od stalno od te žice. Kao bu, je ta priča ako od kao budu uko nove. Ja. ja budu stvarno. Budu, Jel ozbiljno? Budu, budu. Ja. ja na, mislim, ne treba to, ne to dugo, ali budu mm. uko nove. I meni je, u, ne znam, u pola koncerta pukla, pukla žica, ja nemam, nemam ni lezenu žicu, ja. nemam ni gitaru. Mm. Na basu mi, uh, uh, a, a žica mi pukne. Ne, ne može gore. to je na, ne može gore. Ne može, <laughs> ne može gore. gore. Ne može gore. Ne može ovaj, puca mi žica, ali ja pjevam, jel, i sviram bas. I ne, no, mislim, grozno mi je to. Sad, sad, se sad, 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 sad sam se toga sjetio. <laughs> sad sjestio. sam probudio traume, ja, da. <laughs> ja, stvarno. Ja, ono, ono, da, prvi put si negdje otišao, ono, vani. Da neki, se neki, pokaže, neki, neki vrati, ja. Neki ozbiljno razglas, neku mm. ozbiljnu svirku. I tebe, onaj, puca žica, ja nema, nema niko da mi doda mm. neku drugu gitaru, da nešto, ja sam u glavi, ono, znaš, kao motaš, moraš pjevaš, n, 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 nisam ja samo svirač, pa sad nešto sad, ja da. pjevam i, i sviram da. i dumam, aha, djecu, šta Najgore, ću ti Najgore, jer znaš šta slijedi, znaš šta ti treba tu, <laughs> yes, treba yes, mi yes, to. Ali ti sa, se snala, snalaziš tu, jo. u starom grozno je bilo, al, ali primali smo svirku, Nekako sam razvijel ja. taj Pa kad se... ti je pukla na početku nekad? Je... Pa ne znam, možda na pola koncerta, da, na pola da, da nastupa. Ja. Mislim, ali eto, to je sve život, to je mm -hmm. neka iskustva koja... Ovaj, Iako nismo imali to, kako breka rekao, ni žice, a kamol gitare, ali je, ono, rado se sjećam to prilo, mm -hmm. bilo je to super. Jel ona... na koncertu o, rekao, eto, ja bi se vratio u bend, posle koncerta? Ne, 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 on je, on je odšao tamo, Aha. živio u, u, u U Italiji, I onda se ubrzo nakon toga, nakon, nakon, da mislim, nakon toga se on vratio, mm. ne mogu se sjeti tačno detalja, stvarno, on se vratio. Vratio u Sarajevo. Vratio u Sarajevo, jeste, pošto smo mi bili, kako bih rekao, baš dobi drugovi, uopšte nije bilo, nije bilo pitanja. Da, to je bilo kao prirodno, eto, došao sam u Sarajevo. Ma ja, nije uopšte ja. bilo pitanja, mogu se ja vratiti. Ma, ja, ma, ja, Mislim, to nekako prirodno, bili smo drugovi, mi smo se obradovali, hajde, super, zajedno, mm. E, tako je to. To je ta, tako preko, ovaj, uh, iskrenost i ljubav, mm. kada ne razmišljaš, o, ne kalkulišeš o bilo kojim da, stvarima. Da. Ovaj, i, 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 i stvari se događaju spontano. Tako da, eto, to, to je, to je ta neki put kako smo krenuli jel? e i prvi album i on se vratio i i šta šta se onda desilo se svirali onda ste piču se drugi pa album? Onda smo albumo svirali ne to je bio video 96a 7a 8a 9a tek smo ova 9 99 ste snimili drugi album XXL a a između ste redovno svirali sam mi smo tad tad je mensu to hit yes. ne znam sam uh, robia honey high mm. te pjesme su baš ovaj, bile vrčene tad ovaj i i i bili smo dosta u eteru. Uh, mislim, mogu reći, da imali smo i možda sreću, nesreću, jel, da je u tom nekom ratnom periodu i, i, i tom nekom postratnom par godina većina većina predatnih zvijezda, mušćara i svi koji su svirali su se ispali, mm. malo je ih je ostalo. Nas, nama se otvorio prostor. Jo, nema tržište, tamo sve za nas. <laughs> nama san. se otvorio malo prostor da možemo doći televiziju, mm. radio uh, i to. Ovaj, i svijest i svijest ljudi uh, samim tim i i medija i i, i urednika i i uopšte uh, svijest kod naroda je bila drugačija nego danas i stvarno mm -hmm. su jedva čekali ne samo uh, ne samo nas nego s, bilo je pregreš bendova u tom vremenu mm -hmm. u tom periodu to je strašno koliko dobrih albuma i i bendova je izašlo iz rata ovaj uh, i, i i svi su dobivali da su ljudi bili željni nečeg novog neke nove muzike nove mm. energije ova i i i sve što se što se snimalo a iole je bilo kako bi rekao zadovoljavajuće bilo dobro je je imalo uh, svoj prostor mm. u, u u medijima i ljudi su ispoštovali dolazili na svirke ču pa sušo su, pa, pa to pa pa čim si čim si na medijima imaš nešto da mm. ponudiš uh, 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 ljudi su dolazili na koncerte mi smo a. stvarno puno svirali stvarno smo puno svirali O uh, Ovaj uh, uh, vidi u to vrijeme uh, uh, pa ja sam mog na na brat 10 albuma, 10 bendova koji su koji su zašli zrata od mm. Siktera, yes. Skroza, pa posle Nokauta, Konvoj, pa Punkta, pa Zona, pa Magbeta, pa Irine. Yes. Uh, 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 mislim, zaboravio sam mm. već mnoštvo, mnoštvo ovaj, uh, konvoja. Konvoja, ma uh, ja. pa mislim... Jel ja smo štuke rekli? Nismo štuke, dobro, štuke su... Uh, Kad je minimalizat? To je 2000-te minimalizat, ono... Ma... A dobro, Dino je već prije rata imao, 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 ovaj... Bio je letu štuke? Jeste, prije rata je on već svio yes. tamo vamo. Pa je onda on, njegova životna priča ga odvela malo, mm. malo vani, pa Tako da je tek neka tamo od kod i neke yes. onaj iz, iz, iz objavio prvi pravi mm. album i razvalio. Yes. Ovaj. A onda kažem da je iz por tog, tog perioda 90-ih stvarno izašlo masa, masa sikter, masima albuma. To sve, o, sve sad što govorim to su bendovi koji su izdavali izdali svoje albume, nisu to bili samo kod danas singl pjesma dvije. Svi su mm. težili da, da snime album. I bilo je dosta toga i mi smo mi smo svi svugdje svirali, setali se ovaj, svugdje na nekim koncertima vrlo često svirala skupa. Ovaj... I to ne samo u Sarajevo, je li tako? A ne u, u Sarajevo, čitavu, jes, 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 jes smo svugdje. Mi smo u stvari, tad, posle tog albuma i te rijeke, mi smo dobili onda neki, neki za jednu super turneju, turneju u Italiji. Prvo smo svirala na jednom velikom festivalu Red so Wave, Uh, I onda smo svirali Bolognju, Bolzano, Firencu uh, uh, i tamo smo stvarno svirali za ovaj, ne za našu neku dijasporu, to nisu bili festivali ni, ni, mm. ni, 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 klubovi za to, nego smo išli svirali svoju muziku da, da. u Njemačku. Ne Kao znam. recimo što Dubioza kolektiv sada radi. Ma, da, da samo pu, puno manje, mu, puno manje pa, da, Da. ne, ne, mislim, nije to bio taj level popularnosti ni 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 ali smo svirali to. Naravno da. I to. Ali svoju muziku ne Ja, da, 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 svoju. Da smrani. igraju kolo. Ja, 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 ja. Pa <laughs> da su, da da uprostimo pa, pa da, pa to. Na, naravno, pa mi smo bend, nismo na, pa nisi, mi smo zabavljali za zabavlja. Jo, mi bend, bio. I onaj, tako da smo mi jako jako puno svirali. Onda je, onda smo 99. snimili album XXL. Mhm. Mm taj album smo snimali u Mostaru. Pavarotiju. Tad se nekad, jel tako, nov je Pavarotiju tad bio? Ma jest, mi, mi smo među prvim. Tu se on nekim. tek i otvorio, jel tako? Jest, Znam da je Rokva, skoro smo pričali, Rokva, Basta, pozdravlja, uvijek, uvijek se vrati na ne Rokvu, Rokva je tu, u konstantanski ja, ja. god pričam, i s Ebnerom sam, ono, njega smo pričaju, sviraju baš tu, rokva kad se tek otvaralo to yes, kođu, yes, znam, ja sam povrotio sa, pa sektorom, ročio, sa yes, pa naravno, naravno, narav. A ovaj, ja zaborav sam pa protest, znači bilo je tu, bilo je tu od ne znam, od, neke, od nekog panka alternative do nekog uh, popa, mm. uh, uh roka, nekog hard roka, bilo je baš široka paleta uh, bendova, izvođača i autora albuma koji su snimili u tom periodu. I 99. Arko sam XXL snimamo. O, o, najveći, kako bi rekao, hit, ako se može uopće reći, sa tog albuma je pjesma Kao. Da. revolucija je kao hmm. žena. Uh, I onda 2000... Je li isti sastav? Ne, to je to, vi pičite ili ne? Ne, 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 već, ne, ne, dobro si. To te e, pitam. Već, već na XXL-u, ovaj, već na ekstik dolazi je Edo Saltakić. Mm. Jedan vrhunski ono, bubnjar koji je prije toga svirao ja, u, u, u bendu uh, Moron Brothersi, pa uh, uh, sviruju protestu, mm. ne znamo, ono, sviruju, neko, nekoliko bendova i on snima s nama album taj ovaj, 99. Jel, to je već u XXL. I, o, I onda ostaje već, on ostaje sve do tog uh, unplugda našeg, znači čitavo to vrijeme svira s nama, nažalost, uh, vjerovatno bi oni svirao i taj unplugd, ali je, životne prilike su ga odvele da. ovaj, uh, van, van, van države. Uh, I on, on u stvari s nama snima XXL i snima 2003. četvu, snima s nama album Mistični znaci. Mm -hmm. Edo svira taj album, pjesmu Sarajevo, mi nismo isti, e, o e, kako... tu sam ja, to je, to je ja, od tog a, albuma sam a, a ja krenuo, su pa a, a, sam se onda vraćao. A, a, Imao smo mi drugara našeg, pa sam ja iz Brčkog, mi smo čes, uvijek ljeti naš na obalu, pa to sjedi cuga tamo vamo. I Hađe, ovog, ovom prilikom ga pozdravljam, skroz i i i i eroginizon skrozeroginizon skro znači ništa čovjek drugo ne sluša ja, ja. i tu smo da ajde pa znaš i onda i je to super ali čovjek je znaš namu ne daje nešto drugo samo to znači ubio nas je, znači, tri mjeseca ljeto sjedeljke skroz erogene zone. Sjećam ne. se ruksak imao i fora je bila, pišeš, no hemska, znaš, napiše, ali ja, kod mene made, cannibal corpse, iron made, znaš, ja, ja. metalac, kod njega skroz, samo dva, znači, ima skroz i erogene zone, kao to dva <laughs> benda e, super, je napisao. Eto ja. hoće, tako da, i onda sam ja od toga albuma, Od mi nisam isti zov, jer su, naravno to se morali svirati uz gitaru, mi nismo isti normalno. Onda sam kasnije se vratio i pošao te stare albume, znaš. Jeste, jeste. Tako, Tako da je jednu stvar svirao taj uh, album, te, te neke divne pjesme, ovaj... Uh, uh, taj divni pattern na, mm. na pjesmi Sarajevo, ovaj... Uh, uh, super, super. I... Nakon toga, mi smo... Um, U, u, među vremenu, znači svi tih albuma, mi smo stalno svirali. Mm. Mislim, stalno. Vrlo često mm. smo svirali. Od malih klubova do nekih većih. I što je svirao si svoje čovječe pjesme. Pa A, nama je tad bio, mislim, tad je, tad je bilo tako, tad je bilo glupo, glupo je bilo da imaš, ne znam, album, ili da imaš, da imaš albuma da sviraš E, bravo. E, zato sam ovo ispomenuo, baš to da kažeš. Tačno, glupo je bilo. Bože. Znaš, to je vrijeme i kako se to sad okrenulo? Šta se desilo, čeveće? Znaš, pa, i, od te publike, ta, znaš, ti ljudi koji sva slušali tad, 99. ili 1997. imaju svoju djecu. I kako se sad ta... Sad jesu, kako nisu prenijeli taj muzički ukus na djecu i da se onda nastavi ta, razumiješ, da se nastavi ta kultura slušanja tih bendova, kako se sad desio taj obrat da je to nešto što je tako bilo slušano i to samo pa, ako okreni onda ti nemaš, znaš? Pa znaš šta, vremena se, vremena se mijenjaju, uh, pa priču, pričala smo malo prije tome kak, kakva je svijest bila kod ljudi mm. nakon rata i kod urednika i, k, i u medijima, e šta, sve se promijenilo, mm. onda je došla, mi, mi, mi smo te albumi izdavali na kasetama, da. kasetama i CD-ovima, znači kaseta su onaj, još su uvijek ona, u veliko prodavlju, a u auti su bile kasete. Mm. Ova, promijenilo se puno toga, onda, pre, mislim, na, pogotovo ovaj naš dio ovaj, u Bosnetskom su prepravili medijima, znači to je, ovaj, i jednostavno su stvari, su, se, stvari su se mijenjale, ovaj, stvari na koje mi ne možemo ucati. Men, da. nije, men, kako bih rekao, uh, danas, Moram danas cijen svakoga ko pravi svoju muziku, mm, stvarno, bravo, jer je to postalo, tač... da, postalo da, da. Ovaj, ne znam kada je zadnji put neko snimio mm. ovaj, album, ne deset pjesama, znaš. Da, da. Onaj, iako to možda nije popularno, sad se singlovi izdaju, ali nema veze. Jel, ovaj, muzika je postala, kako bih rekao, sad koka fana. Mm. Sad se koncerti radi u velikim dvoranama na kojima dolaze izvođači otpivaju tri, možda četiri, pet svojih pjesama. I, I onda svi, ja. I onda svi I najave solistički I to koncert. je, To je postalo normalno. To, to se prije nije, da. nije moglo desiti. Jer, jer prije ako nisi imao nešto svoje, nisi... Kako ćeš praviti koncept? Nisi mogo praviti koncert, da. mogo svirat u kafane. Tako je. Klub, ljudi, malo ljude. to i čao. A mm. nisi, mogao, nisi mogao raditi koncerte, niti to bilo, kako bi rekao, povezivo u tom trenutku. Da. A, na, I mi smo, naravno, nama je bio cilj da, da snimimo što više pjesama, mm. nema veze što ljudi ne znaju te pjesme. Normalno da da je lako svirati, mislim, svirati neki koji svi znaju. da dociramo naše Tako pjesme je. da, da nauči, da čuju, da, da, da vide nešto. Tako je. Ova, I mi smo imali tu sreću da smo u par godina imali već dovoljan broj svojih pjesama da možemo držati, mm. ne znam, dvosatni koncert. Bez obzira što, što sve, što pola od tih pjesama sa tog koncerta ljudi ili ne, ne, znaju ili nisu hitovi, ali, ali mi smo svirali veze, svoje. Ali nema veze, to je normalno. Mi smo svirali svoje. Da, da. O, ovaj, I to nam je bio... To, to se smatralo bendom, mislim, ako mm. imaš svoje pjesme, to je... Tako je. To je bend, ali... to se cijelo. Mislim, nekako su bile pored... Prirodno, poredane, poredane stvari, stvari, stvari kako idu, kako su logične, to je da. nelogično, solistički koncert tog i tog, otpiva dvije svoje pjesme koje niko tu ne zna sigurno i onda krene Uvijek ja ćeš naš ja, ja, krenje ja znao. Sad... Dok nisam vidio par, par nekih neki reportaža na televiziji, ovaj, nekih čak i bendova za koje nisam čuo, ali, onaj, ali su dvorane neke i mm. ono zainteresuju šta, je, šta mm. sviraju. I onda vidim... Jako on svira kavere. A, so. Vidim svira, a... mislim sviraju sve. Mm. I to je da tako sad postalo. ovaj, ali dobro, ne, na te stvari sad mi ne možemo nešto utjecati, niti, niti trebamo, mislim. Stvari se mijenjaju, ovaj, YouTube, internet, yes. to, mi, mi nismo imali sve to. Tako da, e, kad ovaj, se smo desio, morali pješke ići. Ja, kad se desio kraj erogeni zona, kad je to ono, ma, naš, nećemo više, kad se desio taj raskit, je li se desio uopšte raskit? Pa jest. Uh, Nakon, nakon, nakon ovog uh, koncerta, to je u stvari posljednji album, to je live album, mm -hmm. ovaj, uh, mi nismo isti Unplugged ja. koji smo svirali u BKC-u, uh, nakon tog koncerta smo imali ha, možda još, ne znam, pet, šest, ne znam, ne znam ni koje godine više samo mogu da, ne mm. <laughs> mogu da se da se sjetim, ali si možda desetak, možda manje, manje godina smo svirali, samo svirali. Nismo radili ništa, nismo snimali uopšte, nismo imali, nismo snimali jednu pjesmu. Samo smo svirali ono što smo mm. već ranije Prezodno, snimali. To ja. A, taj, taj, koncert a, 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 nas je još više, kako bi rekao, pogurao, a, a, još smo više dobivali poziva za svirke, jer je a, ti pjesma, ti ja, ušla u publiku i, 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 i nakon 10 godina to nakon što smo je snimali, ona je dobila svoju pravu sliku na tom mm. koncertu. I mi smo puno svirali, nismo mogli, nismo našli a, ništa što bi nas povezalo mm. da bi mogli napraviti nešto novo. Da. I onda je logično bilo da, bez obzira što smo svirali, što smo imali pozive, što, što su Bilo ljudi zainteresovani za vas. Što smo imali neku od kako bih određenu publiku koja nas koja nas je pratila, slušala a, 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 i cijenila to što radimo. Jednostavno mislim da više nije bilo smisla. Mm. Nije bilo smisla ako ako ne možemo raditi ništa novo, da. drljati stalno stare stvari, a godine su prošle, nemamo više 20 godina. Mm. Da, drugačije čovjek razmišlja, ovaj što je prirodno, jel? Ova, i o muzici a i u životu nakon neizazovno vremena je stvari se stvari se mijenjaju o, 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 imaš neke nove prioritete neke nove se... znaš evoluiraju stvari no. tako Ovo. i onda mi nismo jednostavno nismo mogli naći zajednički jel to bendovski kreativni blok ili jednostavno jo, ne. ja mislim da je to o, jednostavno da čovjek se zasiti mm zasti u sedmom trenutku kada nema svježe krvi da. koja bi oplemenila tu našu mm. vezu. Da, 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 bendu onda dođe do nekog začišćenja i možda svega tu. što se nakupilo nakupilo godinama. Al'a, mm. a nije a nije bilo svježe krvi koja bi to iz ona da, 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 da. izbacila. I jednostavno nije nije jednostavno nije išlo i ja sam od tada sam odlučio da onaj Da moram nešto da radim, ne da moram nešto da snimam, da radim neke nove pjesme, to mi je u stvari bilo, ovaj, da želim to da radim na neki svoj način i i tako sam krenuo u u u, u solo solo vode. U testu, u, u e dobro. Priču. To ćemo sad uh, nešto kasnije, ono što me zanima, ti si mimo toga radio muziku uh, za ne, za za film, zar tako? Ne, radim. za, za šta si radio? Uh, mimo mimo erogenizona radiosti ne, ja sam mimo erogenizona misla sam imao neke neke projekte druge projekte yes. ma ja ja al to su bili kako bih rekao radio sam uh, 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 za neke kampanje a, uh, uh, pjesme radio sam a, uh, uh, radio sam u, sam radio sa nečkom jedan projekat koji se zvao Cover Dose uh -huh. koji je zanimljiv sa sa dvije sa dvije gitare uh, a, sam u tom periodu a, uh, uh, isto u jednom periodu radio album benda Graffiti mm -hmm. I tu dolazi u stvari do uh, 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 Bakra Đomjerović koji je bio ovaj, uh, uh autor pjesama i koji je pjevač bio u ratu. On mm je -hmm. da, da, te, da te pjesme skupi na jednom mjestu da ih snimi. I mi smo ih snimili i imali smo jednu malu turneju, svirali smo. Da, da. Ja, ja e. sam tad prvi put svirao bas. Samo bas, nisam mm, pjevao. Ja. I proplan bio, bio Mirak. Dobro. Baš je bilo super, onabin kao ne moram, ne moram pjevati, samo sviram, ja. pre, prepustim se instrumentu i onda tek vidim vidi kad ne pjevamo, on kad sam prepustim instrumentu, pa n, nije to loše što sviram. <laughs> dobro to, dobro to zvu, zvu, zvuči. onaj tako sam i tu smo bak i ja, ovaj uh, uh, jako jako se znamo iz iz rata nekako se povezali, uh -huh. poprilično smo se povezali i to je onda pružokovalo i ove nove pjesme koje smo skupa radili za moj novi mm. album. Mm. Daš? E, koliko je vremena prošlo od prestanka rada benda do tvog solo izleta? Je li bilo, jo, joj, evo ga Almaz, ba, pa znaš Almaz, Sergej, ne Znaš. Vjerujem da je to raja, ono, prihvatila. Pa, pa, danas, danas ono, sad, koji, mislim, koji to kažu, no, normalno da će mi povezivati mm. uvijek onaj sa sezonama sa ja sam skupa s Muhem osnovao taj bend bio basista pjevač to frontmen tog benda toliko godina ovaj svizali i naravno da to se ne može odvojiti nikad mm -hmm. od onoga što sam ja ali onaj prošlo je ne znam um, um prošlo je možda ha ne znam možda godina dana godina mm -hmm. dvije ja sam već onaj već počeo praviti neke nove pjesme, neke nove melodije i onda ovaj sam odlučio da da zvanično objavim. Iako mi već već mi smo svirali, ja sam tek kada recimo mi nismo svirali ni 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 smo pro, imali probe, već smo se prazišli bili sigurno godinu, godinu i po dvije, ovaj nismo ništa radili. Ali ja nisam o tome ti uopšte da pričam dok, ne, dok nisam imao pjesmu i dok nisam imao prvi singl. Tako i onda ja ću krenuo prvi single. Koji? I, e, to je... Uh, prvi cim koji sam objavio je pjesma Sat. Mm, yes. I ta, on, ta pjesma ima super priču. Jednu, kako bi rekao, za mene vrlo važnu priču. Uh, to je... Uh, pjesma je nastala u, u trenutku taj dan kada, kada sam rodio moj sin. I bakir, ja smo bili ovaj u, u, u jednoj kafani i gdje ovako ostajala gitara, ko mm -hmm. stoji, mm -hmm. uvijek stoji tu, tu neka mala kafana. Ja? I, ka, i sad kažem ja, joj, kažem moramo napisati neku pjesmu tamo, vam mora trebali bi nešto radit. Ja kažem, imam ja neku super melodiju, kaže on, aj daj nam pa, papir i olovku, mm -hmm. ovaj, kod tetka je to bilo. I on kao, aj da pišem, mi smo da, tu noć, to sada baš, ja kažem, pa, preko imam nešto kao... Mm -hmm. i on, on napiše to tekst mm imam taj uran na zidu našem sa od kucava dane mogućnosti razni u vrijeme to stane spavamo ko nas traži smijemo se dekujemo da kao reflekt taj osjećaj da ti dišeš ti hodišeš krenimo upalimo svjetla sva da te vidim I čuvam te u rukama I tako dalje, tako dalje. I nap, onaj, tu nap, napravimo tu stvar. Ha. I odmah krenemo prav druge pjesme. Onda smo napravili zajedno, meni isto jednu od dražijih pjesama, a, zove se, pjesma se zove Bol. A, a, a to. Refejr u stvari. Mm -hmm. Olovne su prošle godine, nakon svakog rata brojiš žilke Bo da li vidiš, osjećaš li strah? Zno je preko dlana... I mm -hmm. e, tako dalje, tako dalje. To mi je super stvar. To je bio drugi singl. Mm -hmm. Uh, I onda se redala pjesma za pjesmom. Uh, onda, uh, Jedno od najdražih je <laughs> Stifon što se radio. Ha, mol, je tako? A, jest, jest, jest. Tam je ono... To je. Ovaj... to je... Je to, to? Da, da, da ova... Bilo, ne budi me još, moja uh, draga, u krilku. Yes, Ne budi me, malo još, moja draga, krilu, krilu tvoj moj je dom yes. da prespavam ovaj strah sakri mene po taj krov je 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 taj ovaj taj pjesma A Tako, tako mi je drago što smo to Tifa uradili, što smo... To ono i onaj... Tifa je to, to ono je klasik Tifa. Jest. Klasik ti. Legla mu je pjesma, stvarno. I mislim da je izašao u pravom momentu kada je, kada Bakir radio uh, dokument, dokumentarni film mm. Na TV. Mm. Gledao sam to. Ta, taj dokumentarac. U tom periodu smo ovaj i snimili ovu mm. pjesmu. Znači kao, kao sound, neku najavu za, jer su u spotu koriste ova isjeći iz, mm. iz tog filma. I to je bilo kao neki trailer najava sa taj. I naravno stavio sam tu pjesmu na album. Tako da je ono divno, divno je, divno je ispalo. Ma, uh, šta reći o tif? Da, znaš, meni je, eto, pjesma Sat, mislim, naravno, čuo sam je, ali nisam znao taj backstory, da, tu taj. priču. I pošto sam ja ono, poručan čovjek i mislim to mi je ono... Ne znam da li se vidi sada na, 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 na kamerama, ali Ili ne znam ili se spavaju ti suzne oči. Ne, suzne su mi oči, to je to, znaš, to, isto oko kod tebe. isto oko kod tebe. Ona, i, i, I sad mi je, sad mi je još, još posebnija, a što se tiče Tife, isto tako taj, taj duet vaš. I onaj, sjećam se, ulazim u Sarajevo i sunce, ono, ujutru negdje neki sam koncert, nešto sam trebao ići na turneju i kreći na radiju ta vaša pjesma. Ja sam, Sad ono, čuješ prvi put, jel? Ne, znači. i, ču, se, i tako je to ta slučajnost i lijepa je neka zora, onako sviće i ta pjesma i on ulaziš u Sarajevo i vidiš i, i vidiš grad i ono, znaš, i to mi ono, znači, soundtrack mi je taj ja. bio, znači, potrefilo se, e. Eh. A to kad se potrefi sve, znaš. Nevjerovatno, ovaj. Ali, ali to je su, mislim, to je možda i, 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 i ovaj čar svega što ne. čovjek radi, kao što je tebe pogodila da, ta i onda ta i pjesma. tvoj, pazi, i tvoj glas, i, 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 znaš, puno je tu slika, onda ti je došao čovjek, znaš, priča sa mnom, mislim, ja ne glorifikujem sad tebe, ali ti si dobar dio, znaš, tvoj bend, tvoj, tvoj glas, pjesme tvoje, te harmonije te, to to je klasik almas. Yes, to yes. sve što radiš, to znaš, i flashback taj neki imam uvijek, pošto živim muziku i, i volim ja, znam, to no. cijelim bićem i sad si uzio to cvirom i imam, znaš, privatni taj komini koncertono. Ja, ja baš to i... si me ono i ne znam, mislim da teško je da, da nema čovjek suzo noći da ne, znaš? A, znaš šta čovjek bez emocija Mm, mislim, nije. Um... Mu, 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 manje više, uglavnom su trebalo biti kao em, emotiv. Ja, recimo, meni nije problem, ja, ja zaplaćem. Ja, ja zaplaćem kad gledam film. A, a, da ne Absolut. kažem neke, neke, neke groznije ona, stvari koje se mm. dogodu u životu. Ali mi je važno uvijek bilo, barem u, ovom, ovo što uh, uh, što radim sada kao, kao almaz, stvarno mi je važno da, da osjetim to i da, da kad da kad napravim tu pjesmu, kad sviram to, da, da, me, da me dira. Je, da me dira. Znaš, onda nekako Uvijek čovjek očekuje nada, se na, na, na da će da će nekog divnim kao što mm, je recimo tebi i to je možda najveća narada da sam da sam uspio ordenam tebi se dogodio taj trenutak mm, kad se dolazi u neko nije. neko tako svitanje be. zore i to je za života ta scena tvoja i to muzika pamtit, znaš, i to kao da. što će neko pamt neku drugu pjesmu jel se ta zaljubio jel vi upoznao nekoga je. ili ili ne znam ili proslavi rođendan mm, ili mu nešto što godlo ili znaš, tako da je to to su kao Kako bih rekao, to su ti trenuci uh, koji su važniji. Mm, I mnogo cijenim muziku bez kalkulacija, znaš, i prepozna muziku bez kalkulacija. A tvoja je upravo takva muzika, iskrena, ne, znaš. Pa ne... Sad ću ja to da sto ne, miliona imam Nema, poredim, Nema drugog pravi. puta, znaš. Tako znaš, je. Ne, uh, uh, ja, ljudi kažu, uh, kada ja se bavim ovim poslom, mm. znaš, ja razumijem da je nekom muzika posao. Mm. Ovaj. Ali ja muziku uopšte ne doživljavam tako. Iako jednim dijelom i, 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 i hranim, hranim Naravno, poroču, to hranim, je jasno. Jed, jed, I meni je muzika djel... posao, ali da, ne dam jednim da... Jednim dijelom, naravno. Da. Ali sam došao, mislim, ali sam uvijek više doživljavao, recimo, kada... Više sam to doživljavao kao hobi. Ne, ne, ne kao hobi u smislu neprofesionalno. profesionalno. Mm -hmm. Ovaj, čuje se u pjesmama... Nego u biti hobi koji da to ispunjava vrhu, tebe, znaš. Ja. Nego hobi je nešto što čovjek radi iz ljubavi. E to, da. Znaš. A posao je, većina nas kad ide na posao, nije on baš merak. Mm. Če, vrlo rijetko mu je merak ići na neki posao <laughs> da radi. Jel, onaj, uh, uh, malo ko ima sreću da radi neki posao koji ga ovaj ispunjava u celosti i uvijek je raspoložen znači mm. kad kažeš posao uglavnom je to nešto što se mora da nešto što je obavezno mm. a kad kažeš hobi hobi ljudi se bave hobijem jer to, to što žele to, iskreno stvarno to voli žele. bez kalkulacija bez zadnjih namjera znači nije znači rade to zato što stvarno vole i uživaju tome a ja doživljavam imam tu sreću i mogućnost da doživljavam ovo što radim više kao kao hobi jer stvarno mm. a, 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 uživam u tome uživam mm. uživam u upravljanju snimanjem u u, u u kada na, kada nešto snimimo kada nešto onaj čujem čujem kuć kad završim nešto toliko sam sretan zadovoljan mm. kad osjetim da je tako to je. da je to ono što sam što sam htio da uradim tako je, tako je. bez kalkulacije znači, bez skrivenih namjera pa znaš tema uh, kad nisi kad nisi u kako brekao kao skroz u, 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 u tom biznisu kad ne razmišljaš o tome da li će ta da li će ta pjesma biti hit ono da li ću sada zbog te pjesme ne znam napun da, da mislim da se razumijemo svi ma godi kada bo normalno dana, da ali nije kako bih rekao ja sam svjestan sam da moja muzika koju danas radim e, bi za recimo ono vrijeme 90. kad smo svirali, mi ovo, ovo danas bi bila, da sam snimao ovakvu muziku tad, to bi bio pop. Da. Na, to bi bio da, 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 da. klasični pop. Mm. A danas je ova muzika koja ja radim... Alternativa. Maltene alternativa. Razumiješ? Maltene alternativa mm. obižno na muziku koja je... Koja Sada je mainstream. Do, dominira. Mm. Znaš. Mm. Tako da sam ja svjestan da... Uh, da moja muzika nikad neće napuniti velike dvorane i nije mi uopšte to važno. Mm. Jer i muzika koju sam slušao dok sam bio klinac uh, ljudima kojim sam se ja, kako bi rekao, divio, čiji sam bio fan, gledao sam ko njihove koncerte u CDA, to je hilj, maksimalno 1000 ljudi. Da, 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 nisu arene u, uopšte. Znači, ma to su sve mali klubovi, ja. ovaj, tu je svirala Azra, svirala mm -hmm. svirala uh, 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 Pušenje, svirao mm. Elvis, svirao uh, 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 Ekaterina Velika, sve te bendove sam gledao u, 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 takvim prostorima. maksimum, maksimum je bio dom mladih, to je bio maksimum za te bendove. Tako da ni u to vrijeme svi ti bendovi su svirali u nekim manjim prostorima, jer I to nije... je to, to ja. A to je možda i taj ambijent za, za tu muziku. To je ta publika, ne, to, je ta to je ta publika, realno je ja sa ambijent. To je ta publika. Ti realno nemaš nikad nisi imao nima to. Znaš, u u u u najbolje vrijeme kada je uh, uh, kada je Katarina Velika prodavala, ne znam 20.000 albuma. Lepa Brena je prodavala 500-600.000. Ma ja uvijek je ta to bilo, ni sad ne bude da, i ovaj nekad je, bilo. Samo što je sistem tada, ovaj, kako bi rekao, uh, uh, posticao, gurao i, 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 i obraćao više pažnju upravo na ovu neku, kako da kažem, smisleniju, smisleniju aha, aha. i muziku i priču. Neko, da da bila pokušal, ono distinkcija su, da. ja mislim da je to možda i pokušaj edu, edu, educiranja citiranja ovaj narod malo kroz mm. kroz tu neku ozbiljniju ozbiljnu muziku. Pa da vidi moguće je zato što je bilo ono šund kako ima kategorije šund ima ono, drugačije se pa, kategorizovali pa, pa stvari znalo noć. se šta može šta ne može kao, bilo, postavilo bi postalo neki kriterij. Eto tu, što je najbitnije znalo zna... se šta može na radiju i televiziji znaš sad može sve. Može sve. Znaš, tako da to to ja mislim najveći problem jer ljudi pa, se varaju. Danas, kad... kad si čuo danas da, da je neko, ne znam, objavio pjesmu ili album, kad si čuo neku kritiku? Da, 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 nema, nema. Ne, nema, nema. Kad neko, pa nemamo mi više, mi smo u deficitu ljudi, mm. u deficitu ozbijenih novinara, Krit, muzičkih kritičara, o, ozbijenih muzičkih mm. kritičara, ozbijenih, kako bi rekao, novina, portala, a, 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 u deficitu smo ljekara, u deficitu smo svega. svega mm. na, u deficitu svega ozbiljnog. Znači, ima, uvijek ima ove masa neke mase, ali ozbijenih ljudi nikad, ja ne znam, je liko, nisam pročito, ne znam, neku kritiku ozbijenju na, na nečiji album, na nečiju pjesmu, da neko ne kaže ovo je loše. Hmm. Ali ja nisam, nisam ni čuo da kaže ovo je dobro. ovo Je dobro. Hmm. Ni da kaže zašto je dobro ili zašto je loše. Hmm. I, ne, sve je dobro. Ma, Ma sve, sve ide, da, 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 da. Ma, odlično je sve. Mm. Ne, tada su ipak postojali neki kriteriji, neka mjerila, ka, ja su bila dobra, ali nisu, ja ne ulazim u to, ja mislim da jesu bila dobra. Neko će da nisu, ja mislim da jesu bila dobra. I da sve u životu mora, mora postojati neka, neka granca u, u, kojoj se, u kojoj se možemo kretati. Mm. Ne, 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 ne mogu, ne mogu u svi sve. Tako je, no. tako je. Slažim se. Slažim se. E, kakve knjige voliš? Šta voliš da čitaš? Da, šta te zanima? Za, u, u zadnje vrijeme ovaj, bakri me tovari ovaj knjigama, pa sam ne znam čito ovoga grebu, uh -huh. a, nje, a, knjigu, pa, pratim, čitam puno ovu politiku. Mm. Znaš, da te umarati, da umarati to. Pa ne, ali eto, zanima me, zanima me, ima puno knjiga koje su, koje su napisane, rat 90-ih i ovo posljednog naših nekih i i generala, a i nekih vinovnika ti, ti događaja. Ona, I želim, malo da, iako sam, kako bih rekao, dio savremenik tog, tog vremena i, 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 i neko koje, koje je, ko je vidio sve, ovaj, zanimaju me pogled, a, pogledi. Perspektive drugih. Perspektive drugih, znaš. Perspektive svi u nas su različite. Mogu, ja, mogu, mogu biti račeti, da, da, Ali su činjenice uvijek jedne i zato je dobro vidjeti vid, vid svačiju, sa, a, perspektivu, znaš. na, tako da, nažalost, ne možemo pobjeći od toga. To je, to je dio nas, evo, kad pogledaš ovo, sad ne znam što dešava u gazi, recimo. Mm -hmm. ne, čovjek, normalan čovjek ne može biti ravnodušan. Tačno. Točno. Ne, ne, možeš biti ravnodušan mm. uopšte na, na to što se događa. Pogotovo mi koji smo doživjeli nešto slično, ovaj, ne, imamo osjećaj da imamo neki ono folder negdje koji je zatvoren. Znaš, mm. Kad tako neka vijest ili slika ga, Samo se. Ga prozove informacijom yeah. socvori, znaš. Yeah. I onda se dogodi to što se tebi dogodilo mm. malo da malo prije, znaš, neki, da, da. neki, čudni, čudni izljevi nekih mm. raznih emocija. Da, da, da. da. Znaš, I žao, žao mi užasno što, što danas ova nova generacija živi u totalnom... Uh, uh, totalnom neznanju. Mm. Stvarno mislim da ovaj bez obzira što su što ima što su s informacije sve dostupne, znači na jedan klik ti ti je sve što te zanima ti je dostupno. Mm. Bez obzira na sve to ima mješalo su ljudi sve gluplji i gluplji. Tačno. Tačno. Na to mislim ne znam, ali ovaj Na dato nam je taj taj ekran nam je dat da ga Skrolam. skrolaš, do iznemoglosti. Ne, ne, ne postoji kraj. Jest, jest, znaš, jest. postoji kraj i ti samo, svi su samo to, znaš, i svi su prestali, <coughs> pardon, svi su prestali da, ja, mislim, ja sam uhvaćen s tim, ne, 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 izlazim iz toga, ali, mislim, normalno je da ima, ali, ima, ali, imam, ja, ja, imam telefon koji je star, 35 da. godina, mene to stvarno, kako, kako čovjek ide u godine i kako prolazi vrijeme, ta neki materijalni svijet u tom smislu imanja uopšte me ne, ne ispunjava. A stvarno me ne, mislim, mm. ispunjava onoliko koliko... Treba mi da, ja, da, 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 mogu da obajdao porodici, ovaj, djeci se s, sebi je. neki pristojan život. Ali ono, kao novo auto, kao kao o, novi telefon. da, da, da uvijek bude kao najnovije. Men, da, men, to, no. više, men to stvarno više ništa ne znači. Mm. Ja ono, kao ljudi imaju sad, znaš, ono, kupe, skup, sat. Isto i kao evo ga. Ne, ne, skup, Šta kup, ja. ja uopšte nemam nakita, nemam sad. Nema meni to stvarno, meni je, meni je ne, ne znam. Ja znam da su to sve statusni simboli, znaš, ali to je potreba potreba da, da ti u stvari... Za dokazivanju kao da si... Pa, da znaš. se ti, da ti, je, da ti u stvari važno šta neko tamo misli o tebi, mm. a ne ono šta je šta ti u stvarno, kako ti sebe stvarno vidiš. Tako je, tako ja. je. Ali eto, odnosmo uz ovu neku... Jeste. Ova, e. crnj, u, u, crnjak, tačno, eti, tako e, da je bolje nema veze. Bolj smu, yes. s muzikom. E. završit ćemo sad s muzikom da te pitan šta slijedi, šta pripremaš dalje. Uh, uh, ja sam objavio taj album Jeste sko, uh, yes, prije, skoro, pol, prije, prije pola godine. Ja, tako, eto, negdje, skoro, Ovaj, uh, volio bi još sa, ovaj, uh, a to moram još da, mm, da se dogovorim sa izdavačem, odnosno mm -hmm. sa Hayatom, da, da, da uradim još jedan ovaj, spot za single, za pjesmu Tajna. Mm. Uh, tu pjesmu smo napisali Puško i ja. Recimo to, eto. Uh, on je pisao tekst. Mm -hmm. I to je isto bilo smiješno. Ja sam napravio, napravio tu ovaj... Uh, uh, pjesmu, melodiju na gitari i ka kako god sam je svirao, uvijek me posjećala na njega. Uh, ja kažem, da, ja mu pošaljem na onaj, a viš, zato je tehnologija dobra, ali samo zato. <laughs> ja mu pošaljem na ovaj, na, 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 preko poruke mu pošaljem taj snima, kažem, vidi, ovo meni zvučiš kod ti, hajde, napiši ti, reko tekst na, na ovu melodiju. on, jo, pa ja, ali ja, ja tako kao, ne radi. Nisam ono, radio nikad ne, ne, tako. Ne. Ono, kao radi sve, mm. on, pi on piše i tekst i muziku i tako da pjesme. A hajka, vidiš, i on se javlja za, odmah, za dva napravio. dana. Napravio. odmah napravio. Ja, loš, ali super je ono, on svira i šalje meni. Za mm. sad se... Super. Šimam. I napiše super tekst. I ovaj, ja odem u studio i pokušam to snimiti na taj način. I u stvari, kako sam snimao, vidim da... Vidim da je to original, mislim da je to pušku, samo što pušku ne pjeva, je uh -huh. to ta i melodija, i harma, i ti, uh -huh. te uh, melodijske linije, i tekst, to... Od... I kako sam to snimio, kažem, pošto sam snimao kod Hame i Nečka, kažem Hame i mi ovo prepolovit, da bude duplo sporije. No da da probamo uh -huh. tako. I onda izvrnemo pjesmu na, na samo usporimo je duplo i, ovaj, uh, i, i, i onda je u stvari više bila više je bila almas mm -hmm, nego, nego, doba, nego, puško. I tad ta smo stvarno dobro, dobro to. Eto, plan mi je to da <coughs> da snimim taj single. Ja već radim na nekim novim pjesmama, uh, a ono što bih volio realizovati u što skorije vrijeme, a to ćemo vidjeti od svih okolnosti, je taj neki uh, koncert promo, promotivni, uh, želim da žuži u promovišnjem kompletan album, da pozovem sve ljude koji su radili na albumu od Tife pa preko, Sjajn. preko Bože Vreće pa ne znam Puške mm -hmm. a, ovog hora Super Rarka Denca s kojim sam snimio pjesmu Samoća Hame, Nečka, Šukala svi, s, s, volio bi skupiti se na jedno mjesto znam da to je to teško teško aj ovaj, ali nadam se da ću uspjeti volio bi to ratu BKC -u, jer me za BKC baš vežu ovaj, lijepe uspomene I eto, to mi je kao neki, neki plan za neku skoriju budućnost. Nadam se da ću uspjeti u tome to velike to poduhvat, aj ovaj, sve skupiti ljudi na jedno mjesto i, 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 i eto, tako da ću rati na tome najviše. Što je super. E, sad smo dobro završili emisiju. <laughs> Hvala ti puno što si došao u živo, sam da mogu ti ono, objaskoliko mi je bilo lijepo. Da, baš mi je drago. Onaj, Mnogo stvari koje nisam znao o, o, o bendu, o tvom životu, muzičkom životu, eto i ta ima pjesma. Tu, ima, tu, tu ima tu, znam, <laughs> znam <laughs> da ima, ali evo nekako smo obličili jedan format da ljudi koji se zanimaju mogu upaliti jedan podcast i saznati mnogo stvari. Jeste, jeste. Uh, želim svu sreću da raza, realizuješ taj koncert, da dođem, da slušam, da uživam. Ovaj. Bićem drago sa svojom porodcu, naravno sa suprugom i sa malenom, ili ona voli isto taj zvuk. Ja. I ona je, pa naravno, a, ona super. ima sad pet godine, eto šesta, ova, i ona voli taj zvuk, nije ono, znaš. Ona... A, su, super, BKC mi je zvino, BKC mi je super prostor, znaš, mm. nije, dovoljno je, kako bih rekao, nije ni mal, nije ni velik, dovoljno, ta je, a, a vrlo je akustičan. Tako je. A, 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 iako je široka valka, nekako mi je intimno. Intim, intimno lijepo je lijepo i super je znaš da sve generacije kažu mogu s porucom doći da uživam u koncertu, znaš, da, nije ono da, da nešto da. sve... Pa eto, nije za, nije možda prostor za skakanja, ali je, ali... Ja čak mislim da je i ova... Paš ovo što radim, ovaj album i sve, da je... Ipak, nekako sve te pjesme su uh, takvi da bi bilo dobro da čovjek ih upravo to pa, dođe pa, da, da, tako malo je, tako je više obrati pažnju da malo kako bih rekao da to ne bude površno znači tako mora čovjek je. malo onaj više ući u, mm. u, u, temu i u muziku da bi da bi doživio te pjesme e zato mi je recimo MTV Unplugged super grunge bendovi dolaze ali akustično i da. drugačije je to recimo Nirvana Unplugged to yes, je yes. ono evergreen evergreena Alice in, os, in os, Chains os jeste, os, jeste os, e to tako da e, to je to hvala ti puno još jednom Super, hvala te. Podcast to sam ja, Almas. Moje ime je Mehdi Sulejmani. Vidimo se u idućoj epizodi. Slušajte, dijelite i slušajte pravu muziku i pravi zvuk. Ćao.